Već na međugraničnom prostoru između Srbije i Crne Gore izvode se radovi koji će trajati i tokom leta. U graničnoj policiji Crne Gore kažu da i pored radova na prelazu Brodarevo neće biti velikog zastoja. Tokom turističke sezone granične policije Crne Gore preduzima i sve neophodne mjere kako bi svaki turista koji ulazi u Crnu Goru se što manje zadržavao na samom graničnom prelazu, tako da će granična policija kad se steknu uslovi za to propuštati pojedine radnje granične provjere, što je u skladu sa zakonom o graničnoj kontroli, i mi garantujemo da nepotrebnog i dugog zadržavanja na graničnim prelazima neće biti prilikom ulaska i izlaska iz Crne Gore. Strani turisti u obavezi su da plate ekološku taksu koja po automobilu iznosi 10 evra. Prema Zakonu o bezbednosti hrane Republike Crne Gore po vozilu je dozvoljen unos ukupno 1 kilograma suvog voća i povrća, kilogram kafe, 1 litar alkoholnog pića i 2 litra soka. Za ulazak u Crnu Goru nisu potrebna dokumenta kao što su zeleni karton i međunarodna vozačka dozvola. U saobraćajnoj policiji Bijelopolje kažu da će njihove patrole biti na svakih 50 kilometara. Imaćemo znači kontrolni punkt na Ribarevina gdje će se vršiti normalno redovna stalna kontrola koja je 24 sata u funkciji, odnosno 24 sata pokriven sa saobraćajnom patrolom. Naravno i saobraćajne patrole koje u svojim vozilima imaju radare, znači gdje se kontroliše prekoračenje brzine. Kroz kanjon Morače vozači moraju da voze oprezno. Put je dosta dobar, a na više deonica postavljen je nov asfalt. Taj put najbolje preći sa jednim odmorom, kažu u Podgoričkoj saobraćajnoj policiji. Turiste za manje prekršaje samo upozoravaju. Uvijek je akcenat na sezoni da se ne preduzimaju represivne mjere protiv vozača sa strane, osim u onim najtežim prekršajima. Znači, prekoračenje brzine više od 30 km na sat u naseljenom mjestu, prolaze kroz crveno svjetlo i to su ti prekršaji koji su najteži, oni se sankcionišu u skraćenom postupku. Saobraćajni propisi u Crnoj Gori slični su kao u Srbiji. Obavezno je vezivanje sigurnosnog pojasa. Dozvoljena količina alkohola u krvi je 0,5 promila. Kretanje u naseljenom mjestu je ograničena na 50 km na sat, na otvorenom putu 80. U toku vožnje nije dozvoljena upotreba mobilnog telefona, a upaljena svetla su obavezna.